Kad smo već spomenuli Sinana Alimanovića, vi ste rekli da je on sjajan čovjek i muzičar. Kaže, to je iskvjeli čovjek, iskvjeli muzikant. Recite mi, gdje biste ga vi svrstali u kontekstu svjetske ili, budimo skromni, evropske muzike? Skromniji evropske muzike. Možemo reći svjetske. Ja ne volim da svrstavam i ocjenjujem ljude. Moram priznati ipak da dijelim muzičare na odlične, prosječne i nepotrebne, koje pokušavam izbjeći. A potom ti se svog nepotrebe, samozrejme, tak s tema jako se snažim ne prihazati do styku, ale... U svakoj profesiji postoji grupa ljudi koja tu profesiju naprećuje i razvije. Ten sam je u jakýkoliv profesiji. A ten tu profesiju, bih řekl, malinko posunuje dopředu, a to jsou... Sinan spada u tu vrstu ljudi, jer on ima veći pregled u svojoj profesiji i može nešto ponuditi muzici. Svaki odličan interpretator ne mora pružiti nešto novo, neku novu vizuru, a pogotovo ne sa gledišta komponovanja. Sinan nije samo odličan izvođač, jer on bi mogao doći bilo gdje u Evropi, u Prag, London i tako dalje, i sjesti među isto tako kvalitetne profesionalne muzičare i uvijek biti jedan od najboljih. Stejně kvalitní profesionály a prostě se tam sedne a bude zase jeden z těch vynikajících, takže on je skutečně... On je nadnárodní i kosmopolitický muzičar. Kosmopolitní určitě v každém případě.